mi smatramo da je ovo ključan trenutak u kome Priština treba da bude ohrabrena, da bude spremnija na otvorene razgovore koje ponekada podrazumevaju i veoma teške ustupke, ali koji vode ostvarivanju dugoročnih interesa obeju strana, zbog toga što ukoliko želimo da zaista dođemo do održivog i trajnog rešenja, ne možemo imati jednu stranu koja je potpuno nezadovoljna, a drugu stranu koja misli da može da dobije sve. Đurić je naglasio da Srbija na razgovore u ponedeljak odlazi sa definisanom strategijom i sa iskrenom željom da se postigne sporazum i kompromis i da je spremna da konstruktivno razgovara o svim elementima uređenja odnosa u pokrajini, bazirajući se na principima usvojenim u rezoluciji o Kosovu i Metohiji. Mi mislimo da je ovo ključna raskrsnica u pregovorima u kojoj je neophodno da predstavnici međunarodne zajednice pošalju poruku privremenim institucijama u Prištini da je neophodno da budu spremni na to da i oni učine izvesne ustupke kako bi se do kompromisa došlo, jer za dijalog nije dovoljno da samo jedna strana, to jest naša strana, bude fleksibilna, spremna na ustupke kao što jesmo, naravno razumne ustupke, ustupke u okviru plana za osnivanje zajednice srpskih opština koja bi omogućila čitavoj našoj zajednici da egzistira u skladu sa standardima koji funkcionišu u svim zemljama Evropske unije koje imaju ovakva komplikovana pitanja sa kakvima se mi suočavamo na Kosovu i Metohiji na svojoj teritoriji. Đurić je takođe preneo i da je na sastanku razgovarano i o evropskim integracijama, istakavši da do 16. aprila neće biti više ni formalnih ni faktičkih razloga da Srbija ne dobije datum za početak pregovora u članstvu u Evropskoj uniji. Sastanku kod predsjednika Tomislava Nikolića prisustvovali su premijer Srbije Ivica Dačić, prvi potpredsjednik vlade Aleksandar Vučić, savjetnik predsjednika Srbije za spoljnu politiku Marko Đurić, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Aleksandar Vulin, ministar financije i privrede Mlađan Dinkić.